Kolega Linta, po amandmanu, jel da? Izvolite. Zahvaljujem, poštovana predsedavajuća, uvaženi gospodine ministre sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Srbije, želim na početku da kažem da se Srbija suočava sa ogromnim brojem izazova koji našu zemlju dovode zaista u jednu tešku i složnu situaciju. Uprkos tome, želim da pohvalim činjenicu da je predloženi budžet realan, dobro balansiran i da je njim predviđeno veliko i značajno povećanje sredstava i za kapitalne investicije, i za energetiku, zaštitu životne sredine, prosvetu, zdravstvo, nauku i ono što je meni posebno važno za zaštitu od socijalnu zaštitu, odnosno zaštitu socijalno ugroženih kategorija, iako mislim da to ima dosta prostora da se izdvoje dodatna sredstva za rešavanje tih kategorija građana Srbije. Ja ću govoriti upravo o nekoliko tih kategorija socijalno ugroženih građana. Jedna od tih kategorija jesu prognana lica, odnosno prognani Srbi sa područja današnje Hrvatske, Federacije Bosne i Hercegovine, kao i prognani Srbi i drugi Albanci sa područja Kosova i Metohije. Evo, prošlo je više od 27 godina od završetka ratova na prostoru današnje Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ključno pitanje jednog dijela prognanih Srba, a to je stambeno pitanje, dalje nije rješeno, kao i brojni drugi problemi. Podsećam da je Srbija 2012. godine krenula u realizaciju jednog veoma važnog programa. To je regionalni stambeni program koji su zajednički sprovodile Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Crna Gora uz financijsku podršku Evropske unije i niza drugih država i međunarodnih organizacija. Tada je predviđeno, dakle, početkom 2012. godine, da će narednih 5 godina, dakle, do 2017. godine, biti rješeno stambeno pitanje oko 20.000 prognaničkih porodica iz Hrvatske i Federacije Bosne i Hercegovine, kao da će rešavati i rješava se i stambeno pitanje prognanih Srba i drugih nealbanaca sa područja Kosova i Metohije. Nažalost, regionalni stambeni program se sprovodio veoma sporo i evo, prošlo je punih 10 godina od njegovog početka. Nedavno je prije nekoliko dana održana sjednica Upravnog odbora regionalnog stambenog programa u Beogradu, gdje je konstatovano da regionalni stambeni program završava 30. juna sljedeće godine i da će do toga datuma biti rješeno svega oko 7600 prognaničkih porodica. Dakle, od obećanja 2012. da ćemo riješiti 20.000 prognaničkih porodica do 2017. u 10 godina bit će riješeno nešto više od 1/3. Nažalost, odgovornost snose pojedine institucije koje taj program nisu radile ozbiljno i odgovorno, prije svega Komesarijat za izbjeglice i migracije, jedinice za upravljanje projektima pri vladi Srbije u saradnji sa lokalnim samoupravama. Ono što ja apelujem i što sam molio u više navrata predsjednicu vlade, gospođu Anu Brnabić, jeste da vlada preuzme odgovornost i da u budžetu za sljedeću godinu se izdvoji 6 milijardi dinara, oko 50 miliona evra, za rješavanje stambenog pitanja još oko 12.000 prognaničkih porodica koje su dalje stambeno nerješene, koje žive kao podstanari ili u neljudskim uslovima. Od toga broja 5.911 porodica su porodice koje su ostale ispod crte nakon objavljivanja lista vezano za stanove, montažne kuće, dodjelu seoskih imanja i dodjelu paketa građevinskog materijala za završetak njihovih kuća.
Dakle, imamo odmah skoro 6.000 porodica koje se mogu odmah rešavati ako imamo predviđena sredstva u budžetu. Ja se nadam, nažalost, ovde sad nema trenutno gospodina Maloga, ministra financija, da vidimo da li možemo, a moj apel, ponavljam, predsednici vlade i ministru financija, da izdvojimo 6 milijardi dinara, da odmah početkom sledeće godine krenemo u rešavanje stabilnog pitanja ovih 12.000 prognaničkih porodica, kao i naravno prognaničkih porodica sa područja Kosova i Metohije. Mislim da je to jedno ljudsko, humano pitanje i da je krajnje vreme da najveće žrtve ratova na prostoru bivše Jugoslavije konačno riješe ključno pitanje integracije. Ono što je velika šteta jeste što je Srbija 2011. godine još zatražila 302 miliona evra za rešavanje tih 20.000 prognaničkih porodica, stambeno rešavanje tih porodica, a da smo ovih 10 godina povukli svega 134 miliona evra, a 168 miliona evra, nažalost, nije povučeno donatorskih sredstava zbog, ponavljam, spore realizacije toga programa. Dakle, važno je da građani Srbije znaju da smo imali veliku priliku da povučemo 302 miliona evra i da rješimo prognaničke porodice, dakle, u najvećoj mjeri sa donatorskim sredstvima. U procesu integracija ima dosta problema. Ja ću navesti nekoliko njih. Imamo primjer 383 porodice sa područja Beograda. Imali smo javni poziv 2018. godine za izgradnju 133 stana na Novom Beogradu u ulici dr. Ivana Ribara. Imali smo 2019. javni poziv za izgradnju 250 stanova u naselju Ovča. Ovih 250 stanova su sagrađeni. Ovih 133 stana, dakle, iako je javni poziv bio godinu dana ranije, još nisu ni počeli da se grade. Nismo iskoristili 4,7 miliona evra sredstava Europske unije da te stanove sagradimo 2019. 20. godine. Ja sam apelovao i ovom prilikom apelujem na premijerku Brnabić i ministra Maloga da u budžetu za sledeću godinu izdvojimo 780 miliona dinara, oko 6,5 miliona evra i da odmah nakon novogodišnjih praznika se raspiše javna nabavka, izabere izvođač radova, objavi konačna lista, da se počne sa gradnjom ova 133 stana, a da 250 porodica koje mogu već da se usele u stanove u Ovči, ne mogu da se usele zato što se nije objavila konačna lista, jer još uvijek nemamo rešenje za ove 133 porodice na Novom Beogradu. Dakle, ponavljam još jednom apel premijerki Brnabić, ministru Malom, dakle, da izdvojimo za sledeću godinu u budžetu 6 milijardi dinara, oko 50 miliona evra za rešavanje stambenog pitanja 12.000 prognaničkih porodica koje su ostali ispod crte ili još uvijek nisu konkurisale jer nije bilo javnih poziva i 780 miliona dinara ili oko 6,5 miliona evra za izgradnju 133 stana na Novom Beogradu. Također, ono što želim da kažem, da postoje i mnogi drugi brojni problemi u rešavanju ovog važnog pitanja integracije. Imamo brojne primere gdje se kasni sa izgradnjom stanova, dodjelom paketa graničnog materijala. Na primjer, u opštini Šid i opštini Šabac objavljene su konačne liste za stanove 2015. godine. Evo, prošlo je 7 godina, te porodice, 12 porodica u Šidu, 25 porodica u Šapcu, još uvijek se nisu sele u te stanove. To je apsolutno neprihvatljivo i moramo da vidimo nadležne državne institucije da se ne mogu ponašati na takav način, da moramo pokazati ozbiljnost i odgovornost prema tim ljudima kad imamo ta sredstva, da se to završi u rokovima i da ti ljudi konačno usele u svoje stanove. Imamo 16 porodica u Sremskoj Mitrovici koji su prije 2 godine dobile građevinski materijal na papiru, još uvijek taj materijal nije isporučen, nisu 2 godine i dalje podstanari, ne mogu da završe svoje kuće i dalje plaćaju kiriju koja sada zbog opšte pozne situacije uvećana za 2-3 puta. Naravno da su ljudi ogorčeni, nezadovoljni, razočarani i apelujem, dakle, na vladu da pošalje jasnu poruku nadležnim državnim institucijama da se ti problemi rešavaju u razumnom vremenskom roku. Imamo primjer također i 20 porodica koje čekaju završetak stanova, odnosno završetak tehničkog prijema i dobijanje upotrebne dozvole u Vrnjačkoj Banji i dosta drugih lokalnih samouprava.
Također imamo velike probleme vezano za samo konkurisanje. Imamo, na primjer, oko 1000 prognaničkih porodica iz Hrvatske federacije BiH koje sticajem okolnosti, straha, neznanja, golog preživljavanja se nisu 1996. godine prijavili i nisu dobili status izbjeglog prognanog lica. Tih 1000 porodica nemaju pravo da konkurišu za rešavanje stambenog pitanja, što je velika nepravda, i tu je moj apel za premijerku Brnabić da vlada jednom uredbom ili zaključkom omoguće i da tih 1000 prognaničkih porodica može da konkuriše i da riješi svoje stambeno pitanje. Imamo velike probleme vezano za otkup stanova. Na primjer, 530 stanova koji su sagrađeni 2005. 6. 7. godine sredstvima italijanske vlade u 7 lokalnih samouprava, Niš, Čačak, Valjevo, Kragujevac, Pančevo, Stara Pazova, odnosno naselje Banovci, gdje su te porodice uselile 2008. godine svoje stanove. Bilo je predviđeno da imaju pravo otkupa tih stanova. Evo, prošlo je punih 14 godina. Ja više godina pokušavao sam i sa bivšom ministarkom Mihajlović i bivšim ministrom Vulinom da tim ljudima omogućimo da postanu vlasnici tih stanova. Još uvijek nismo uspjeli. Srećna je okolnost što je to sada stiglo kabinet predsjednika Vučića. S tim se bavi šef kabineta gospodin Ivica Kojić. Ja se nadam da će uskoro to pitanje biti rješeno i da ćemo izmjenama i dopunama zakona o izbjeglicama ili donošenje posebne uredbe omogućiti da tih 530 porodica u 7 lokalnih samouprava dobiju pravo otkupa i da im se otkupnu cijenu uračuna plaćena kirija koju su plaćali gotovo po tržišnoj cijeni, iako je bila, ponavljam, donacija italijanske vlade. Imamo također 50 porodica, prognaničkih porodica u Beogradu koji koriste stanove društva za iznajmljivanje nekretnina DIPOS. Tu žive već preko 30 godina, u tim stanovima neko 25, neko 27, neko 30 godina. Već su isplatili kroz kirije, to su inače stanovi bivšeg DDR-a, Demokratske republike Njemačke. To su stari trošni stanovi, ljudi su već isplatili kroz kiriju desetine hiljada maraka i evra i sada se borim i nadam se da će uskoro i uz podršku kabineta predsjednika Vučića te porodice dobiti pravo otkupa tih stanova i da konačno postanu vlasnici i da ne budu više podstanari nakon 3 decenije. Imamo posebnu kategoriju prognaničkih porodica, njih preko 1200, koji žive u 50 lokalnih samouprava, čiji su stanovi sagrađeni kroz takozvani program socijalnog stanovanja u zaštitnim uslovima, u najvećoj mjeri donatorskim sredstvima, dakle raznih međunarodnih organizacija. Tim porodicama, porodničkim porodicama, ima nešto i porodica domaćih stanovništva, se također onemogućava da postanu vlasnici tih stanova. Ja sam lično posjedio jednu lokalnu samoupravu u Sremskoj Mitrovici gdje imamo dvije zgrade, jednu zgradu od 40 porodica, drugu zgradu od 34 porodice. Te porodice apeluju na vladu, kao i, ponavljam, njih 1200 u ostali 50-ak lokalnih samouprava, Temerin, Kraljevo, Malo Crniće, Loznica i niz drugih opština i gradova, da im se jednom uredbom vlade omogući da postanu vlasnici tih stanova. Nepravedno je da su to donatorska sredstva i da sada preko leđa prognanih Srba se izgrađuje sistem socijalnog stanovanja u zaštitnim uslovima. Naravno, među tim porodicama ima i dosta porodica prognanih Srba i drugih nealbanaca sa područja Kosova i Metohije. Dakle, nemojmo da gradimo sistem socijalnog stanovanja u zaštitnim uslovima donatorskim sredstvima preko leđa najvećih žrtava ratova na prostoru bivše Jugoslavije. Dakle, to su neka od brojnih problema koje muče tu populaciju. Posebno istakao jedan problem, obratilo mi se 40-ak prognaničkih porodica iz naselja Busije i drugih prigradskih naselja Beograda koje imaju problem sa strujom. Šta se dešava? Te su porodice sagradile svoje kuće. Međutim, nakon izmjena i dopuna zakona o ozakonjenju 2018. godine, a pošto nemaju riješeno pitanje legalizacije, oni više nemaju pravo ni na privremeni priključak na električnu mrežu. I sada te porodice plaćaju kiriju, imaju skoro završene kuće i ne mogu da te kuće usele zato što nadležna lokalna administracija nije riješila pitanje legalizacije, a oni su podnijeli zahtjeve prije 10-15 godina. I sada njih
kažnjava jedan državni organ zato što lokalne samouprave nisu riješile njihove, ponavljam, zahtjeve za legalizaciju i oni nisu dobili rešenja o zakonjenju. Ja sam uputio dopis ministarki rudarstva i energetike gospođi Dubravki Đedović, jedno pismo, jednu molbu, evo završavam, jednu molbu sa apelom da probamo naći rešenje i da se tim porodicama, ima ih veliki broj, znači ima ih ne samo prognaničkih porodica, nego i desetine hiljada građana koji, dakle, ne mogu da uđu u svoje kuće, ne mogu da normalno žive jer nemaju električnu energiju. Dakle, apel ministarki Đedović da pokušamo riješiti to pitanje i da konačno ti ljudi mogu makar privremeno da imaju priključak na električnu energiju dok se ne reši pitanje ozakonjanja njihovih stambenih objekata. I na kraju bih htio da pomenem jedno važno pitanje, pošto je ovde ministar za rad, zapošljavanje, boračke socijalna pitanja, gospodin Selaković. To je pitanje koje me pita na hiljade prognanih Srba, krajišnika, to je pitanje ratnog staža. Dobro je poznato da je prije dvije godine donijet zakon o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica. Tim zakonom, nažalost, nisu u cijelosti priznati pripadnici vojske, policije Republike Srpske Krajine, odnosno priznati im je ratni staž samo do 27. aprila 1992. godine, dakle dok je postojala formalno SFRJ, odnosno do 19. maja 1992. godine, kada se JNA povukla sa područja bivših jugoslavenskih republika. Ono što je moj apel ministru Selakoviću, da otvorimo dijalog na tu temu i da vidimo u narodnom periodu da se ispravi ova velika nepravda i da se izmenama i dopunama pomenutog zakona omogući da svim krajiškim borcima bude priznat ratni staž za čitavo vreme rata u dvostrukom trajanju. To su borci koji se časno i pošteno borili za očuvanje teritorijalnog integriteta tadašnje države i borili se za svoj narod. Osjećaju se ogorčeno, osjećaju se razočarano i mislim da je bilo fair da se to pitanje riješi na jedan pravedan način, a poseban problem, ministre Selaković, jeste da čak i ovaj dio koji je priznat zakonom do 27. aprila 1992. godine u praksi se ne realizuje, jer centri ministarstva odbrane, kad im krajiški borci podnose zahtjeve za priznanje ratnog staža za taj period, donose negativno rješenje sa obrazloženjem da štabovi jedinice te krajiških teritorijalnih odbrana nisu bili organizacijski dio JNA. Dobro znamo da su teritorijalna odbrana i JNA bili sastavni dio oružanih snaga SFRJ i nije fair da čak i taj dio koji priznaje zakon, da jednim pravilnikom ministarstva odbrane iz 2005. godine se odbacuju njihovi opravdani zahtjev da im se prizna ratni staž za taj period. Dakle, apel da nađemo rešenje da u ovoj prvoj fazi se makar prizna rešenjima centara ministarstva odbrane ratni staž do 27. aprila 1992. godine, a da vidimo kroz razgovor da se nađe rešenje za ovaj drugi period. I ključni njihov argument jeste kako je moguće da je ratni staž priznat krajiškim oficirima i podoficirima za čitavo vreme rata u dvostrukom trajanju, a njihovim borcima nije. I sad se oni pitaju, a s kim su ti oficiri i podoficiri komandovali kad je njima priznat ratni staž, a njima nije. Dakle, jedno važno pitanje, ima ih još dosta drugih, pitanje, dakle, kako da se dokaže ratni staž i pitanje zdravstvene zaštite, da ne idem dalje, da mogu druge kolege da pričaju, ovo su važna pitanja, zahvaljujem. Hvala kolega Linta.